Ovom zameniku i svim članima gradskog veća, nadam se da ćemo uprkos pokušaju ovakvih obstrukcija da radimo svi kvalitetno radnom periodu, računam na sve odbornike, uključujući odbornike opozicije, da daju primjerene predloge, hvala koalicijskim partnerima i hvala na 36 glasova podrške. Nadam se da ćemo svi ovo mi umeti da cenimo narednom periodu. Hvala što jednom i očekujem puno dobrih rezultata u narednom četvrtogodišnjem mandatu.